Zdravo društvo, dobrodošli u još jedan video. Danas možemo vidjeti veliki broj dijeta. Tipu ishrane o kojoj ćemo danas pričati je jedna od najpopularnijih sa najviše podijeljenih mišljenja. Danas ćemo pokušati da vam predstavimo sve činjenice i istraživačke radove vezano za ishranu prema krvnim grupama. Svako ko je studirao ili se bavio nutricionizmom imao je dodirnih tačaka sa načinom koncipiranja adekvatne ishrane, bazirajući se na unos mikro-makronutrijenata svih organskih i neorganskih molekula. Kada uđemo u dublju analizu svega toga, sve naučeno, pročitano, istraživano i kroz razgovor ispitivano od strane direktnih stručnjaka u toj oblasti, nutricionista, profesora, alergologa, trenera itd., zapravo nismo dobili konkretan odgovor. Da li postoji direktna veza ishrane prema krvnim grupama? Ukratko, da prvo kažemo nešto o krvi, bez dubljih definicija. Krv je život za sebe, zato možemo i reći da je pokretač svega, ne samo čovjekovog organizma, nego i izvan toga. Čitave civilizacije su bile izgrađene na krvnim vezama. Krv ima bitne uloge za organizam, nutritivna uloga, respiratorna uloga, regulatorna, odbrambena, homeostazna. Dr. Peter Diadamo je među prvima koji je objavio svoj istraživački rad u svojoj knjizi koji je prodao preko 7 miliona primjeraka širom sveta i prevedena na preko 30 jezika između ostalog. Rekao je: svaka krvna grupa nosi genetsku poruku o ishrani i ponašanju naših predaka. Iako smo daleko odmakli od rane istorije, mnogi od njenih tragova utiču na nas. Geografsko područje, klima, dostupne namirnice su svakako egzogeni faktori koji utiču na adaptaciju organizma na uslove kojima ste izložili svoj organizam i način preživljavanja. Krvna grupa je ključ za imunni sistem vašeg organizma. Ona kontroliše između ostalog utjecaj virusa, bakterije, infekcija i hemijskih supstanci. Da se upoznamo sa osnovnim značenjem i nastankom krvnih grupa. O krvna grupa, ili kako je drugi nazivaju nulta, zapravo je sinonim za old, prema naučnicima najstarija grupa. Dobila je naziv i nulta jer ne sadrži niti jedan antigen, odnosno fukozu. A krvna grupa označava naziv agrarno. Nastaje kada se O antigenu ili fukozi doda šećer N-acetilgalaktozamin. B krvna grupa označava balans, također se zasniva na osnovnom O antigenu kome je dodat drugi šećer D-galaktozamin. AB krvna grupa je savremena grupa, nastaje kada O antigenu doda dve vrste šećera, N-acetilgalaktozamin i D-galaktozamin. Čuli ste i sami da krvne grupe ne mogu biti donori baš svim grupama i primati baš od svake grupe krv. Razlog tome je što antigeni stvaraju antitela. To su pametni odbrambeni imunni sistem i kada antigen vaše krvne grupe osjeti da je ušao strani antigen u sistem, prvo će doći do stvaranja antitela za taj neprijateljski antigen. Kada antitelo presretne neprijateljski antigen, dolazi do procesa aglutinacije. Sada se postavlja pitanje zašto je sve ovo o krvnim grupama bitno i kakve veze ishrana ima sa ovim. Prema knjizi dr. Petera Diadama ima itekako. Njegov istraživački rad utvrdio je da razne vrste hrane aglutiniraju ćelije određenih krvnih grupa, što znači da hrana koja može biti šteta za jednu krvnu grupu može biti dobra za drugu. Da bismo približili krvnu grupu ishrani, imamo još jedan podatak kako krvna grupa ima veze sa ishranom. To je lektin. Između hrane i krvi odigravaju se konstantne hemijske reakcije. Naš imunni i digestivni sistem funkcionišu zajedno jer su jedni od 11 organskih sistema povezanih u veliki mehanizam. Lektini su česti i raznovrsni proteini iz hrane, također imaju aglutinirajuća svojstva koja utiču na krv. Zapravo veliki broj klica kao i naš imunni sistem koriste lektin za dobrobit. Svaki organ koristi lektin u svoje svrhe. Mnogi lektini hrane imaju osobine koje ih čine veoma sličnim određenim krvnogrupnim antigenima, a istovremeno neprijateljski drugim antigenima krvnih grupa. Primjer, mlijeko ima osobine slične B antigenu, a ako ga u većim količinama pije antigen A, odmah će početi proces aglutinacije u cilju odbacivanja. Lektin iz hrane nije toliko opasan po život, međutim imunni sistem nas najviše i štiti od lektina. Od 100%, 95% lektina izbaci se iz tela, međutim 5% se filtrira u krvotok. Ovo ne znači da se trebamo plašiti hrane. Nemoguće je zaobići unos lektina jer se nalazi u velikom broju namirnica. Povrće, žitarice, morska hrana itd. Neki od naučnih primjera povezivanja lektina i istraživanja.
Ruski naučnici su primetili da je mozak šizofreničara osjetljiviji na vezivanje lektina iz određene hrane. Ubrizgavanje lektina s očiva uz zglobnu čašicu kolena prethodno nesenzibilisanih zečeva dovela su do razvoja artritisa koji se nije mogao razlikovati od reumatoidnog artritisa. Mnogi ljudi koji boluju od artritisa izbjegavaju namirnice povrća kao što su paradajz, krompir, plavi patliđan. Ovo nije iznenađujuće s obzirom da su ove vrste povrća bogate lektinima. Klinička istraživanja ukazuju da je upala crijeva povezana sa upalom zglobova. Mnoga istraživanja povezuju lektine sa respiratornim infekcijama. Razni nutricionisti kroz brojne istraživanja kažu da je lektin često remeti međućelijsku komunikaciju koja rezultira upalama. Dakle, možemo reći da određene namirnice koje sadrže veću količinu lektina ne odgovaraju antigenu svih krvnih grupa i krvotoka. Zar ne? Gde je onda problem? Problem je sljedeći. Pošto dr. Diadamo nije završio svoje istraživanje, nezavisni istraživači su odlučili da naprave evaluaciju njegovog rada. 2013. godine sistematskim istraživanjem preko 1415 studija nije pronađena ni jedna kredibilna studija. Ista namirnica nema isti efekat po sve krvne grupe. Neka hrana je za jednog čovjeka lek, za drugog otrov. Iz ličnih iskustava, sopstvenih i u radu sa klijentima možemo pronaći sličnosti sa knjigom dr. Petera Diadama. Ono što nama nije prijalo od namirnica za našu krvnu grupu pronašli smo i na listi u knjizi. Na kraju našeg istraživanja na ovu temu došli smo do zaključka da nema konkretnih naučnih dokaza koji podržavaju ishranu prema krvnim grupama. Međutim, fiziološki gledano, postoji razlika između enzima, proteina i molekula krvnih grupa i organa za varenje. Najbolje je slušati ono što nam organizam šalje. Šta vi mislite o današnjoj temi, o ishrani i našim zaključcima koje smo donijeli u odnosu na činjenice koje smo vam prezentovali? Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte, šerujte i obavezno se javite u komentarima sa vašim iskustvima. Ćao!